Početak rada ambulante porodične medicine mještanima Donjih Kola značit će mnogo. Do sada su svaki put morali ići u Srpske Toplice, iako je objekat u njihovom mjestu bio završen. Ambulanta će za početak raditi jednom sedmično, i to samo srijedom. Mještani dodaju da ne bi bilo loše razmišljati o radu doktora više dana u sedmici, kao i o otvaranju apoteke kako ne bi morali po lijekove ići u druge dijelove Banja Luke. Značit će nam mnogo. A bilo bi poželjno da se to recimo barem dva dana obavlja kao zdravstveni radnik da se pojavlja u mjesnoj zajednici tu. Smatrate da ima potrebe? Ima, smatram da ima potrebe, ovdje velika mjesna zajednica. Mako može, makar dva dana u sedmici da ima da rade. Pošto ima starije, ima bolesnije, ima sve, nema prevoza, nema da ode do Šehera, Srpske Toplice, nije bitno gde. Iz savjeta mjesne zajednice su izrazili nadu da će se mještani u velikom broju preregistrovati. Naveli su da se već prvog dana na spisak prijavilo preko 100 građana. Narednih 3 mjeseca ovdje očekujemo, znači, da se još mještana prijavi ovdje da bi ambulanta, kao što smo sad pričali, razgovarali, mogla da radi više dana u sedmici, ako Bog da da radi, znači, sve jedan dan i da se apoteka otvori, znači, da ne idemo u grad, da imamo sve ovdje, ali ovdje su ovi uslovi stvarno savršeni, ovdje sve imamo, znači, nadamo se bolje. Objekat je izgrađen 2017. godine, ali je anketom koja je vršena godinu dana poslije utvrđeno da je interes građana bio mali, zbog čega ona tada nije počela sa radom. Na otvaranje ambulante uticala je i pandemija koronavirusa. Nakon smirivanja pandemije stvorila se prilika i uslovi da započnemo sa radom ambulanti Donja Kola jedan radni dan u nedelji. To će biti svake srijede u jutarnjoj smjeni. Tim porodične medicine koji će pružati ovdje zdravstvene usluge jesu moje kolege, zaposleni radnici iz ambulante u Srpskim Toplicama. Danas, evo, kada se čini da je bolja situacija sa pandemijom koronavirusa, mada opet broj raste, nažalost, sagledavamo i u tom pogledu situacije, stvoru se kapaciteti u domu zdravlja da obezbijedimo jedan dan. To je može biti jedan probni period da vidimo stvarno stanje na terenu, da vidimo šta će praksa da kaže i da vidimo, evo, u neki prvi mah kroz nekoliko sedmica, evo, nekoliko mjeseci probnog perioda, zaista broj prijavljenih, broj zainteresovanih ljudi, broj potreba ovdje u Donjim Kolima. Građani Republike Srpske uvijek će imati najbolju zdravstvenu zaštitu, poručili su iz Univerzitetskog kliničkog centra. Ja se radujem i mislim i smatram da moramo praviti seoske ambulante gdje će ljekari i ostalo osoblje biti da li jedan ili svih 5 dana po potrebi i dežurati, i da naš narod ne mora da ide u Banja Luku po recepte, po uputnice, i da kada se pregleda na kliničkom centru ne mora čekati ovdje danima ili ići u dom zdravlja. Iz Doma zdravlja Banja Luka su pozvali građane da se preregistruju. Istakli su da preregistracija u ambulantu u Donjim Kolima ne znači da će izgubiti pravo da se liječe u drugim ambulantama gdje su prije bili registrovani.